Da li ste ikada razmišljali o tome kako mali događaji mogu imati ogroman uticaj na naše živote? To je upravo ono što se naziva efekat leptira. Ova ideja potiče iz teorije haosa i ilustruje duboku povezanost između malih promjena i velikih posljedica. Chaos theory suggests that even in a deterministic system, if the equations describing its behavior are non-linear, a tiny change in the initial conditions can lead to a cataclysmic and unpredictable result. Efekat leptira je koncept koji nam pokazuje da mala promjena u jednom sistemu može izazvati lančanu reakciju koja na kraju dovodi do značajnih i nepredvidivih posljedica u drugom sistemu. Metafora potiče od ideje da čak i najmanji pokret krila leptira može pokrenuti lančanu reakciju koja na kraju može dovesti do formiranja oluje na drugom kraju sveta. Efekat leptira je prisutan u mnogim situacijama u našim svakodnevnim životima. Naprimjer, slučajni razgovor na ulici sa nekim ko vam predstavlja poslovnu priliku koja će promijeniti vašu karijeru. Ovaj efekat često možemo vidjeti i u širim društvenim i globalnim kontekstima. Kao što, na primjer, ekonomska kriza u jednoj zemlji može izazvati talasne efekte na globalnom tržištu ili također političke odluke jedne zemlje mogu uticati na stabilnost i mir u drugim delovima sveta. Jedna od zanimljivosti vezanih za efekat leptira je da se ovaj koncept koristi u različitim oblastima, uključujući ekonomiju, sociologiju i psihologiju. Također, mnogi umetnici, reditelji, naučnici i pisci koriste ovaj koncept kao inspiraciju za svoja dela. Iako ovaj efekat može biti fascinantan, također može predstavljati izazov za predviđanje i kontrolu. Ovo posebno može biti problematično u oblastima kao što su ekonomija i politika, gdje male promjene mogu imati ogroman uticaj za društvo i svet. Često se efekat leptira povezuje sa teorijom haosa. Ova dva koncepta prisutna su u našem svakodnevnom životu i pomažu nam da shvatimo kako univerzum funkcioniše. Edward Lorenz je dokazivao da vetar koji mahanjem krila prave leptirići u Brazilu, u Teksasu to može izazvati tornado. Tako je nastala teorija haosa i efekat leptira, što pokazuje da veoma male varijacije koje mogu da deluju bezazleno donose ogromne promjene tokom vremena, a to stvara osjećaj haosa. Iako se može činiti da je efekat leptira izazov za predviđanje i kontrolu, postoje načini kako da se nosimo sa njegovim posljedicama. To uključuje pažljivo razmišljanje o našim odlukama i postupcima, kao i razvijanje svesti o potencijalnim dugoročnim efektima naše interakcije s okolinom i društvom. Efekat leptira nas podsjeća da su male stvari važne i da svaki naš postupak može imati dalekosežne posljedice. To nam ukazuje na pažljivost i svesnost u našem svakodnevnom životu, podsjećajući nas da nikada ne znamo kako će mali pokret krila uticati na naš svet.